Ili za nismo prošli put pričali o vrijednosti čega? I kindije. Šta smo govorili po pitanju kindije? Ko ostavi kindu namaz, šta propala su mu? Jedan namaz ostavio, odeše djela. Ja djela u tom danu, ja djela šta? Ja sve, onako džuture, sve ošlo. Dobro, kad ostaviš pet namaza, šta je onda? Između njih sve što su radio, sve što, ode sve. Prvo, zašto ćeš biti pitan na sudnjem danu je šta? Namaz. Kaže poslanik, pa ako bude namaz ispravan, bit će ispravno i ostala djela. Ovdje znači, ako bude namaz ispravan, znači čovjek klanja. Ali mu namaz, šta? Neispravan. Neispravan, brzo klanja. Ne upotpunjava ruknove. Ne uči ono što treba proučiti. Znači, u namazu nema. On je, to je samo onako, gimnasticiranje. Kome namaz bude ispravan, a kaže, kome namaz bude neispravan, neće mu biti, znači on klanja, jer ne možeš kazati čovjeka koji ne klanja, kažeš, ovaj čovjek, njegov namaz je neispravan. On nema ništa sa namazom, nikad nije na sreću dopao. Kaže se, namaz je neispravan osobi koja šta? Klanjala pa je napravila propust koji dovodi u pitanje šta? Validnost tog ibadeta. Ej, baš tako. A to, ovaj, ja ne klanjam, pa kažem, pa čovjek koji klanja, ali ne obavlja kako treba, neće mu druga djela biti ispravna. Pa kako će biti djela ispravna čovjek koji ne zna, nema pojma o namazu? Ne zna kako se klanja uopće. Zna da li se dvije ili tri ili četiri sežde čine na jednom rekatu. فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَدَاوُ السَّلَاةَ وَتَّبَعُ شَهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. I kaže, posle njih nasledili dobre te Allahove robove, kako došlo suri Merijem, su nasledili zli potomci, koji su namaz ostavili i poveli se za prohtjevima. Biće bačeni u gaj. A gaj je, kaže Abdullah ibn Mas'ud, kaže, to je rijeka u džehennemu, ili po nekim rivajetima da je to dolina u džehennemu. Biće bačeni u gaj. Kaže El-Kasim ibn Muhajmire, a on je od generacije tabijina, kaže, ne misli se ovdje ostavili namaz, fe halefe min badim halfune da usala, kaže, pa je nakon njih dođeše zli potomci koji su namaz ostavili, kaže, ne misli se da su ovdje namaz, elaus, znači izgubili namaz. To se mi. Kaže, nisu izgubili namaz u smislu da su ga ostavili, nego, kaže, nisu ga klanjali u propisanim vremenima. Ikendija, sunce, zaš, haj, kaže Allah, perikendija, klanjaću. Nis ga klanjao samo u propisanim vremenima i uzvišeni Allah kaže da će zvrći gdje? U džahennem. Wallahi, nije od mene ništa. Samo citiramo što je rekao uzvišeni Allah i što je rekao poslanik i kako su to ashabi protefsirili i najbolja generacija muslimana. Ništa drugo od sebe, nemamo pravo da harpa dodamo od sebe. Pa čovjek sam sebi nepravdu čini, jeli, ostavljajući namaz.